3 usvojena zakona u prvom čitanju te davane saglasnosti na ratifikaciju brojnih sporazuma bilans je prve ovogodišnje sjednice Predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. 2 ključna zakona o protuminskom djelovanju i Agenciji za prevenciju korupcije upućeni su na usaglašavanje, iako su ranije u komisijskoj fazi bez problema dobili stranačku podršku. Nova godina, stara priča o sporoj prohodnosti zakona. Iako je dugo i pomno usaglašavan tokom prošle godine, za usvajanje zakona o protivminskom djelovanju danas nije bilo potrebne entitetske većine. Naša je odluka da danas ne podržimo taj zakon, a glasanje uzdržano i protiv nije u tom momentu ništa posebno. Dok oni koji su odbili usvojiti zakon kažu kako on nije oboren, nego mu je data druga šansa, ljudi koji i 17 godina od završetka rata žive okruženi minama, gube nadu da će njihovo okruženje ikada biti sigurnije mjesto za život. Volio bih ljudima dočarati kakav je osjećaj kada idem iza tabli na kojima se nalaze ti specifični znakovi sa mrtvačkim glavama i gdje je jasno napisano da u sekundi možemo izgubiti glavu. Za to vrijeme Komisija za odbranu i sigurnost mjesecima je usaglašavala zakon, a ovaj ga je dom čak i usvojio u prvom čitanju. Sada je sporan bio eventualni prenos nadležnosti, čak i za predsjednicu komisije koja je drugačije glasala od stava koji javno zastupa. Dakle, ni na koji način nije narušena entitetska nadležnost, a ova se oblast ozbiljno uređuje time što se stavlja pod kontrolu. Tako su u drugi plan potisnute sve pozitivne strane ovog zakona, prije svega model prikupljanja donacija, ali i sistem unutrašnjeg finansiranja deminiranja. Ovo nije pitanje koje može i treba iznijeti samo državni budžet. Dakle, svi budžeti, od općinski, kantonalni, entitetski, budžet države Bosne i Hercegovine će u narodnom periodu morati sinhronizovano planirati svoje sredstva. Druga dobra stvar jeste da je u zakonu ugrađeno da se ovim zakonom reguliše i pitanje kasetne municije. I dok se u parlamentu gubi vrijeme u potrazi za zakonskim rješenjem kojim će i vuk biti sit i ovce ostati na broju, ljudi ginu. Sa oko 2,5% ukupne teritorije jedna smo od minama najzagađenijih zemalja na svijetu, a od neeksplodiranih ubojitih sredstava direktno je ugrožena 1/3 stanovništva Bosne i Hercegovine.